punih 6 mjeseci od kako je imunizacija u našoj državi dostupna kako za naše, tako i za građane iz regiona, svakodnevno su punktovi za imunizaciju otvoreni i primaju sve one koji žele da zaštite sebe, ali i svoje bližnje. Koordinator za imunizaciju Zdravstvenog centra Vranje, dr. Nikola Trajković, za naš program kaže da se naši sugrađani svakodnevno javljaju i odazivaju vakcinaciji, međutim taj broj nije na zadovoljavajućem nivou. Dobra stvar je da je u petak 30. jula bilo više vakcinisanih naših građana u odnosu na građane Republike Severne Makedonije. Radnim danima imamo veći broj naših građana. Vikendom su u znatno većem broju u pitanju građani Republike Severne Makedonije. Što se tiče tih procentualnih podataka za mjesec jul, i dalje je taj procentualno nekih 85% su građani Republike Severne Makedonije, a 15% su građani Republike Srbije. Dr. Trajković kaže da je i dalje slabiji odziv za imunizaciju među mladim ljudima u uzrastu od 18 do 30 godina. Iako je epidemijska situacija u zemlji još stabilna, danima se beleži povećani broj novozaraženih. Sve je više ljudi na bolničkom lečenju, a lekari ističu da nas brojevi upozoravaju na to da je četvrti talas pred nama i da će na udaru biti nevakcinisani. Iz tog razloga neophodno je ubrzanje vakcinacije.